Opština Bogatić je i ove godine organizovala tradicionalnu svečanost povodom dodele priznanja najuspešnijim učenicima i nastavnicima osnovnih škola i Mačvanske srednje škole. Iz opštinskog budžeta za ukupno 55 priznanja u vidu diploma, knjiga i novčanih nagrada izdvojeno je 348.000 dinara. Kao i prethodnih godina i ove godine opština Bogatić nagrađuje najbolje od najboljih učenike osnovnih i učenike srednje škole nagradama, novčanim knjigama i diplomama. Ukupno je izdvojeno 348.000 dinara. Po 10.000 dinara dobit će đaci generacije, po 6.000 dinara nosioci diplome Vuk Karadžić i po 5.000 dinara učesnici republičkih takmičenja kao njihovi mentori. Ukupno imamo ove godine 38 nosilaca diplome Vuk Karadžić, 7 nosilaca diplome đak generacije i imamo 10, znači u stvari 5 učesnika učenika i 5 njihovih mentora za nagrađivanje. Malo je, nažalost, situacija takva bila kakva jeste zbog korone, nisu mnoga takmičenja održana, međutim, ponosni smo na naše učenike, izuzetno su se trudili, iako je bila online nastava, da pokažu dobar uspeh. Prošle godine smo čak imali manje Vukovaca, imali smo 31. Takmičenja nismo imali, nažalost, ni jedno, ali, kažem, s obzirom na situaciju, prezadovoljni smo, što kaže, želimo im sve najbolje u daljem uspehu i radu. Ispred Odeljenja za opštu upravu zajedničke poslove i društvene delatnosti, ja kao savjetnik svake godine organizujem ovaj prijem u ime predsjednika opštine, moj ime Dušanka Kovačević, savjetnik za obrazovanje, kulturu, fizičku kulturu i javno informisanje. U ovoj školskoj godini Mačvanska srednja škola je iznedrila 5 Vukovaca i od tih 5 Vukovaca 4 su Vukovca iz ekonomskih tehničara i jedan Vukovac je iz tehničara drumskog saobraćaja. I đak generacije je učenik ekonomskih tehničara. Ovaj broj Vukovaca je za svaku pohvalu s obzirom da su se deca školovala u jako teškim okolnostima. Jedne nedelje su bili u školi, druge nedelje nisu bili, ali u svakom slučaju su se izborili i ja im ovom prilikom čestitam. Pomoćnici predsjednika opštine Bogatić, Matija Milovanović i Nikola Tošić uručili su na svečanom skupu priznanje za 38 Vukovaca, 7 đaka generacije i po 5 učesnika i mentora na republičkim takmičenjima. Sada nam došli, dajem reč pomoćniku predsjednika opštine Bogatić, gospodinu Matiji Milovanović. Dragi naši učenici, imam zaista izuzetnu čast i zadovoljstvo, mogu reći da sam privilegovan, da mogu da vam se obratim i da vam čestitam odličan uspeh u dosadašnjem školovanju. Vi ste zaista najbolji primer onoga što Bogatić ima i što može da pruži. Mladi, talentovani, perspektivni ljudi koji predstavljaju pokretačku snagu i budućnost čitave naše zajednice, čitavog našeg društva. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim i ponosim roditeljima, profesorima, jer bez vaše podrške, neizmene ljubavi, ali i kvalitetnog usmeravanja, ne bi bilo ovoj deci i ovim mladim ljudima lako da ostvare ovako fantastične rezultate. Vama, deco, naravno, roditeljima i profesorima na tome od srca čestitam. Vama, draga deco, želim da ostvarite sve svoje snove, jer vi potencijale za tako nešto imate. Nastavite vredno da radite, da učite, da se usavršavate, jer znanje vam niko ne može oduzeti. I to nije posao. To je zaista jedna jedina i velika istina. Opština Bogatić, lokalna samouprava će nastaviti da veruje vas, da ulaže vas i da vas prati na vašem daljem putu uspeha. Još jednom, za kraj, želim vam mnogo sreće i uspeha u daljem školovanju, sve najlepše na ličnom i profesionalnom planu, a vama i vašim roditeljima svako dobro. Živjet. Kao i svake godine, opština Bogatić nagrađuje najbolje učenike novčanim nagradama sa po 10.000 dinara đaka generacije, Vukovce sa po 6.000 dinara i sa po 5.000 dinara učesnike republičnih takmičenja kao i njihove mentore. Sada ću vam pročitati nosioci diplome Vuk Karadžić po školama. Osnovna škola Nikola Tesla Dugi ove godine ima 8 nosilaca diplome Vuk Karadžić. Lea Živanović, molim da se pričam. Angelina Vojić, Danica Ružić,
Jovana Ćosić. Marko Bojičić. Milica Bojičić. Milica Gajić. I Natalija Radojičić. Osnovna škola Laza K. Lazarević iz Klenja ove godine ima 7 nosilaca diplome. Vuk Karadžić, Ivana Teodorović, Anđela Mijatović, Nikolina Stevanović, Anastasija Ostojić, Mirjana Vuković, Marina Radojičić, i Dušan Đalamić. Osnovna škola Cvetin Brkić iz Užica ove godine ima 5 nosilaca diplome. Vuk Karadžić, Bogdan Stanić, Marija Šakotić, Andreja Mutavčić, Tijana Budimirović, i Milica Vukobratović. Osnovna škola Vuk Karadžić iz Kadovinaca ove godine ima 6 nosilaca diplome. Vuk Karadžić, to su Jana Bajunović, Marko Bajunović, Nikolina Paunić, Violeta Zarić, Julijana Petrušić i Marijana Petrušić. Osnovna škola Janko Veselinović iz Crne Bare ima 2 nosioca diplome. Vuk Karadžić, Ana Miražić, Dragan Miražić, Osnovna škola Mika Mitrović iz Bogatića ove godine ima 5 nosilaca diplome. Vuk Karadžić, Milivoj Ćirić, Andrija Martinović, Vesna Đuričić, Vladimir Đuričić, Ivana Ostojić. Mačanska srednja škola Bogatić ove godine ima 5 nosilaca diplome. Vuk Karadžić, Ana Krstić, Jovana Vlađić, Jovana Davidović, Kristina Erić,
i Katarina Knežević. Sada ćemo pročitati đake generacije po školama. Osnovna škola Nikole Tesle Dublje, Lea Živanović. Osnovna škola Laza K. Lazarević Klenje, Ivana Teodorović. Osnovna škola Cvetin Brkić Golušci, Bogdan Stanić. Osnovna škola Janko Veselovini, Crna Bara, Ana Miražić. Osnovna škola Vuk Karadžić Bedovinci, Jana Bajunović. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Ivana Ostojić. Mačvanska srednja škola Bogatić, đak generacije Ana Krstić. Za učešće na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i književnosti Jana Maletić može da priđe, da primi nagradu. Takođe za učešće njenom mentoru za srpski jezik i književnost Slavici Ostojić takođe za priđe nagradu. Za učešće na republičkom takmičenju iz engleskog jezika i književnosti Ivana Teodorović iz osnovne škole Laza Kolarević Klenja. I mentor takođe Katarina Mašić za engleski jezik i književnost. Za učešće na republičkom takmičenju iz likovne kulture Mali Pjer iz osnovne škole Laza K. Lazarević iz Klenja, Anđela Milatović. Mentor Anđela Milatović, profesor Danko Milićević. Iz osnovne škole Nikola Tesla u Dublju, za učešće na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i književnosti Marko Bojčić. I takođe njegov mentor Ljubica Duleva Grigorić. Za učešće na republičkom takmičenju iz tehnike i tehnologije Milica Ružić iz osnovne škole Nikola Čestić u Dublju. I njen mentor Vesna Babić, profesor. Hvala vam, to bi bilo sve, možete se poslužiti. Posle da siđemo dole do poštanske štedionice, zajedno da se slikamo. Može prijatnije, možda. Pa da. Pa neće se...